Zdravo dragi srednjoškolci, moje ime je Samir Beharić, ja sam student Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Sarajevu i trenutno student na razmjeni u Rimu. Kao i vi, i ja sam pohađao 2 škole pod jednim krovom u Jajcu. Završio sam i gimnaziju u Jajcu, međutim, nažalost, u mojoj generaciji tada nije bilo dovoljno smjelih poput vas da se uspostavi sistem. Ono što ste vi uradili jeste zapravo da ste triumfovali nad nacionalizmom i na sjajnom ste putu da pobijedite i fašizam koji vlada u bosansko-hercegovačkom obrazovnom sistemu. Vi ste pobijedili one koji su se borili za fotelje i to zapravo predstavljali kao borbom za obrazovanje. Na narednom protestu vrlo je bitno da tražite nemoguće i samo tako ćete zapravo dobiti ono što želite. Tražite i borite se za apsolutno ukidanje segregacije u obrazovnom sistemu u Bosni i Hercegovini. I jedna poruka vašim roditeljima, profesorima, komšijama koji možda do sada nisu odobravali vašu borbu jeste da vam se pridruže u utorak i da zapravo budu na pravoj strani historije. Za 10, 15, 20 godina kad vi budete stubovi bosansko-hercegovačkog društva, jasnu sliku ćete poslati kakvu Bosnu i Hercegovinu ste vi danas htjeli. Bosnu i Hercegovinu koja je ujedinjena, europsku Bosnu i Hercegovinu sa integrisanim obrazovnim sistemom. U utorak borite se za osnovce jer oni nažalost nisu u stanju trenutno da se bore sami za sebe. U utorak tražite potpuno ukidanje segregacije u osnovnim i srednjim školama kako u Srednjobosanskom kantonu, tako i u cijeloj federaciji. Samo na taj način ćemo uspjeti izgraditi zajedničku Bosnu i Hercegovinu po mjeri svih nas. Smrt segregaciji, sloboda učenicima. Veliki pozdrav iz Rima.